أحمد ومحمد قلبي محمد بهديه نتعبد قلبي محمد يا ربي صلي عليه ما الطير نحى وغرد وهو النبي الماحي قلبي محمد الوجه كالمصباح قلبي محمد محى الظلام ونادى نادى لكل فلاحي هو أحمد ومحمد بهديه نتعبد يا ربي صلي عليه ما الطير ناح وغرد هو أحمد ومحمد بهديه نتعبد يا ربي صلي عليه ما الطير ناح وغرد النبي الحاشر قلبي محمد ونحن فيه نفاخر قلبي محمد من لم يصلي عليه فهو البخيل الخاسر وهو النبي العاقب قلبي محمد قمر أضاء كواكب قلبي محمد مسك الختام حبيبي أعلى الأنام مراتب هو أحمد ومحمد بهديه نتعبد يا ربي صلي عليه ما الطير ناح وغرد هو أحمد ومحمد بهديه نتعبد يا ربي صلي عليه ما الطير ناح وغرد هو أحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا الله أكبر Allahu se zahvaljujemo na neizmjernim blagodatima, onome koji je ljudima Kur'an kao uputu poslao, te naglasio, od mene će vam uputa dolaziti i onaj ko bude slijedio uputu moju neće zalutati i neće nesretan biti. A onaj ko okrene glavu od knjige moje, taj će teškim životom živjeti i na sudnjem danu ćemo ga slijepo oživjeti. Odabrao ga je milostivi Allah da vjernicima uputa, ali i radosna vijest bude.
Ovaj Kur'an vodi jedinom ispravnom putu i vjernicima koji čine dobra djela donosi radosnu vijest da ih čeka nagrada velika. Čovjek u današnjice istinsko upustvo za životne izazove, probleme i nedaće pomno čuvano, veoma dostupno i sadržano među koricama časnog Kur'ana, posljednje Allahove objave. Lijepo je rečeno da su u Kur'anu vijesti o onome što je bilo prije vas i nagovještaj onoga što će biti poslije vas, kao i sud o onome što je među vama. On je jasni govor i nije lakrdija. Onaj ko traži uputu u nečemu drugom, zapostavljajući Kur'an, Allah će ga u zabludi ostaviti. Kur'an je Allahovo čvrsto uže, mudra opomena i pravi put. Strasti ga ne mogu iskriviti, niti ga jezici mogu izmijeniti. Njega se učeni ne mogu zasititi, niti se on stalnim ponavljanjem može istrošiti. Nema kraja njegovim divotama. Ko po Kur'anu govori, istinu govori. Ko po njemu radi, bit će nagrađen. Ko po njemu prosuđuje, pravedan je. A ko poziva njemu, upućen je na pravi put. Poštovana braćo, cijenjene sestre i majke, draga omladino, uvaženi imami, hafizi, ulemo, dobro nam došli na 10. večer Kur'ana, Ilahija i Kasida u džemat Maoča Stara. Večera su sa nama uvaženi gosti, Kura Hafiz Aziz Efendija Alili, Hafiz Hidajet Efendija Talić, Hafiz Adnan Mati, Hafiz Mahir Halilagić, Abdusamed Šljivar, Rijad Čelenka, Imran Bahtanović. Vazi nasihatom će nam se obratiti Izet Efendija Čamđić. Želimo vam srdačnu dobrodošlicu, lijepo se osjećajte na večerašnjoj manifestaciji u našoj džamiji. Ovo je prilika da se zahvalimo svim našim džematlijama i džematlijkama koji pomažu organizaciju ove manifestacije, ali i kancelariji gradonačelnika Brčkog za materijalnu podršku. A riječi dobrodošlice ispred našeg džemata će izraziti naš imam Asmir Efendija Bekrić, kojeg pozivamo da nam se obrati. Euzu billahi mineš-şeytanir-racim, bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alemin, wa salatu wa salamu ala rasulina, sadiqil wa'dil emin, wa ala alihi wa sahbihi ecma'in. Rabbi šahli sadri wa jesirli emri wa hlu lukdata min lisani jefkahu qavli. Zahvaljujemo se Allahu Đelešanuhu, gospodaru svih svjetova. Na početku i na kraju od njega pomoć i uputu tražimo. Salavate i salame donosimo na Allahova miljenika, pečata svih vjerovjesnika Muhammeda alaihi salama, njegovu časnu porodicu, njegove ashabe i neka je Allahov rahmet magfiret na sve šehide poslanikovog alaihi salam ummeta koji su branili svoju vjeru i tako dali svoje živote. Poštovana braćo, cijenjene sestre, uvažena ulemo, eselamu alaikum. Dobro nam došli u naš džemat, dobro došli na 10. tradicionalnu večer Kur'ana u džematu Maoča Stara. Svima vama, našim musafirima iz susjednih džemata, ali i drugih mežlisa i gradova, kao imam vam želim toplu dobrodošlicu ispred svoga džemata. Lijepo nam se osjećajte ovdje. Kada budete slušali ove naše učače, hafize Kur'ana, dopuste sebi priliku da ljepota i ljepote Kur'ana da osvježe naša srca. Vi ćete, kao što su voditelji kazali, čuti i vazi nasihat Izet Efendije Čamđića, glavnog imama Mežlisa Islamske zajednice Zavidovići. Znam da je trenutno toplo u džamiji, mi smo isključili grijanje da ne dođe do ovoga, ali hvala Bogu pa nas ima i mi ćemo nekako se strpiti, a doista slušajući ovaj program i slušajući vazi nasijati imamo i potrebu da tu i uradimo. Ja se ovdje osim svima vama koji ste došli, želim ovdje posebno poselamiti naše učače, naše goste, našog glavnog imama doktora Mustafu Efendiju Gobelića, Izeta Efendiju Čamđića i sve predstavnike izvršne i zakonodavne vlasti našeg grada. Hvala vam na dolasku, drage džematlije. Hvala džematlijama koji učestvuju u ovim programima. Da vas, dragi Allah Đelešanuhu, nagradi, podari vam svako dobro vas, vašu djecu sačuva i učini da mi Kur'anu budemo bliži,
gospodaru našem pokorniji, a jedni s drugima u mnogo boljim odnosima. Amin. Salam. Zahvaljujemo se Asmir Efendiji, a sa nama je glavni imam Medžlisa Islamske zajednice Brčko, dr. Mustafa Efendija Gobeljić, kojeg pozivamo da se obrati. Alhamdulillahi lazi dja'alena muslimin, vassalatu vassalamu ala sejidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Neka je hvala onome koji nas je učinio pripadnicima Islama i neka je salavat i selam na našeg dragog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Draga braćo i poštovane sestre, zahvalan sam Allahu Đelešanhu, našem gospodaru, koji mi je omogućio da zajedno s vama budem večeras sudionik ovog veličanstvenog i blagoslovljenog skupa. Jer gdje god se muslimani okupe na jednom mjestu da veličaju uzvišenog gospodara, da donose salavate na svoga poslanika, da uče o svojoj vjeri, da se međusobno savjetuju, da slušaju o svojoj vjeri, Allah Đelešanuhu je s njima zadovoljan i meleki blagosiljaju taj skup. A upravo ova naša večerašnja svečanost je satkana od svih navedenih plemenitih niti. I zato ponavljamo svake godine da nema ljepšeg mjesta u kojem se muslimani ovog područja mogu okupiti ili naći večeras od ove Allahove Đelešanuhu kući. Ipak, kako je nama svima poznato, svako od nas samostalno i u slobodi bira sebi put. Evo, čuli smo od našeg domaćina, kolege Asmir Efendije, da je ovo 10. jubilarna svečanost večer Kur'ana u džematu Mauča Stara. Po obimnosti aktivnosti ovakve vrste svečanosti su jedne od najzahtjevnijih koje se događaju na nivou naših džemata. Još je samo zahtjevnije od ovoga organizirati svečanost u povodu otvorenja džamija. Iz toga bilo bi nepravedno kada ne bismo pohvalili sve one ljude koji u ovome učestvuju. Prije svega želimo da čestitamo našem kolegi i izrazimo zahvalnost našem kolegi Asmir Efendi Bekriću, koji svim svojim bićem u ovom učestvuje, a onda njegovom džematskom odboru i svim džematlijama koji su bili uključeni u proces priprema ove veoma zahtjevne svečanosti. Također je ovo prilika da se prisjetimo i izrazimo na neki način zahvalnost i utemeljitelju ove svečanosti, našem kolegi Enveru Efendiji Tursunoviću, i onim ljudima, dakle ljudima koji su onda bili u džematskom odboru i koji su tada imali ideju i viziju da pokrenu jednu ovakvu aktivnost. Ja molim Allaha Đelešanuhu da svima nama svako naše dobro djelo učini čistim od svih primjesa koje bi mogle umanjiti njegovu vrijednost i da nam za svako naše dobro djelo da punu nagradu. Amin. Zahvaljujemo se Mustafi Efendiji Gobeljiću. Prvi učač na večerašnjoj manifestaciji je Hafiz Hidajet Efendija Talić. Rođen je 4. januara 1970. godine u Kaknju. Gazi Husrebegovu medresu je završio u Sarajevu, a nastavnički fakultet na univerzitetu Džemal Bjedić u Mostaru. 1997. godine je položio Hifz pred Muhafizom Hadži Hafizom Halid Efendijom Hadži Mulićem. Učesnik je na raznim svjetskim takmičenjima u učenju Kur'ana, a 1997. godine u Turskoj je osvojio 5. mjesto. Dugogodišnji je imam Jusuf Pašine Kuršumlija džamije u Maglaju.
Hafize buyurun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاء التي قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم
مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وَإِنَّ اللَّهَ رَبِّي وَرَبُّكُمْ فَاعْبُدُوهُ هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ فَاخْتَلَفَ الْأَحْزَابُ مِنْ بَيْنِهِمْ فَوَيْلٌ لِلَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ مَشْهَدِ يَوْمٍ عَظِيمٍ أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون صدق الله العظيم. الحمد لله الذي أنار الوجود بطلعة خير البرية سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام
قمر الهداية وكوكب العناية مصباح الرحمة المرسلة وشمس دين المرسلة وشمس دين الإسلام وعلى مقامه فوق كل مقام Čekao sam život cijeli, ne bil stigo u Medinu, a mi smo se davno sreli u našemu čistom dinu. U Ezelu kad bi jasmo naših duša perivoju, Kad od sreće zaplakasmo, ja sam čuo riječ tvoju, naš voljeni pejgambere, ja nebi selam alejke, ja rasul selam alejke, ja habib selam صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك بسترابو Stalno teče svrela s kojeg mošu spuše I nikad prestat neće s njega piti naše duše. Blago tebi, ej Sidiče, blago tebi, ej Omere. Blago tebi, majko naša, pokraj sunca mu ne vere, nasred revde mu tahere. Ja nebi, selam alejke, ja rasul, selam alejke, ja habib, selam صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله Učenjem Kur'ana će nas počastiti 12-godišnji, jedan od najmlađih hafiza u našoj domovini, Ahmed Halilagić, sin Muhameda i Mireli. Rođen je 31. marta 2011. godine u Sarajevu. Učenik je 7. razreda osnovne škole i polaznik je mektepske pouke u džematu Grbavica. S učenjem Kur'anskog pisma i Kur'ana na pamet počeo je 2017. godine, da bi u maju ove godine na pamet naučio posljednju stranicu. Od početka ljetnog raspusta intenzivno se počeo spremati za polaganje hivza pred komisijom.
Prije polaganja muhafiz Hafiz Semin Efendija Grabus ga je preslušao kompletan Kur'an više puta. 3 mjeseca pred polaganja Hivza proučio je ukupno 5 hatmi. Hivz je uspješno položio pred komisijom Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, učeći svaki dan po 3 džuza, dok je zadnji dan polaganja proučio 6 džuzeva. U slobodno vrijeme Hafiz Ahmed voli i učenje programskih jezika. Dobar je sportista, voli igrati fudbal, a trenirao je i karate. Hafize Bujrum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين 8 أزواج من الضأن 2 ومن المعز 2 قل أذكرين حرم أم الأنثيين أم اشتملت عليه أرحام نبئوني بعلم إن كنتم صادقين ومن الإبل 2 ومن البقر 2 قل أم
افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا
صدق الله العظيم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر Sljedeći učač Kur'ana je Hafiz Adnan Mati. Hafiz Adnan Mati rođen je 25. decembra 1997. godine u Sarajevu. Hifz je počeo učiti sa 8 godina, a pred komisijom Rijaseta Islamske zajednice za Hifz je položio 2012. godine u svojoj 14. godini. Svršenik je Gazi Husre Begovi medrese u Sarajevu i diplomant Fakulteta islamskih nauka također u Sarajevu. Učestvovao je na brojnim takmičenjima iz tilaveta i hifsa Kur'ana širom svijeta, u Maleziji, Indoneziji, Egiptu, Zagrebu, a najznačajniji uspjeh jeste osvojeno prvo mjesto na takmičenju u Mekki iz hifsa 5 džuzeva. Učenje Hafiza Matija je svakako obojeno egipatskim mekamom, odakle vodi porijeklo. Hafize Bujrum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وَإِنَّ رَبَّكَ لَذُو مَغْفِرَةٍ لِلنَّاسِ عَلَى ظُلْمِهِمْ وَإِنَّ رَبَّكَ لَشَدِيدُ الْعِقَابِ ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما ولكل قوم هاد الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار
وكل شيء عنده بمقدار عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال سواء القول ومن جهر به ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله
وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال صدق الله العظيم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر Dušmanima prkose, rijeke su tvoje džennetske, krvlju šehida obojene. Rijeke su tvoje džennetske, krvlju šehida obojene. Vatan si naš jedini dom, u tebi mi smo svoji na svom, borit ćemo se za tebe, pa bili šehidi il gazije, borit ćemo se za tebe. Šehidi il gazije. Ti rađaš sebi sinove, postojane bedeme, da ćemo svoje živote za Rabba Resula i tebe. Da ćemo svoje živote za Rabba Resula i tebe. Vatan si naš jedini dom, u tebi mi smo svoji na svom, borit ćemo se za tebe. Bili šehidi il gazije, borit ćemo se za tebe, pa bili šehidi il gazije. Dolima tvojim stražare,
bijele čalme nišanske, svete su bosnom šamije, što bolne ti suze brisaše. Svete su bosnom šamije, što bolne ti suze brisaše. Vatanci naš jedini dom, u tebi mi smo svoji na svom, borit ćemo se za tebe, pa bili šehidi il gazije, borit ćemo se za tebe, pa bili šehidi il gazije. Sada će nam se učenjem kuranskih ajeta predstaviti Abdusamed Šljivar. Dolazi nam iz Kiseljaka, u kojem je rođen i u kojem završava osnovnu školu, a potom Gazi Husrev Begov u medresu u Sarajevu. Nakon medrese završio je Fakultet islamskih nauka u Sarajevu. Trenutno je student postdiplomskog studija na Fakultetu islamskih nauka. Tokom školovanja u medresi bio je predstavnik na internacionalnom takmičenju učača Kur'ana u Turskoj, Čamlića. Ove godine je bio predstavnik Rijaseta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini na internacionalnom takmičenju učača Kur'ana u Konji, Turska. Snimio je autorski CD Ilahija i Kasida u produkciji Hayat televizije. Bujrum Abdusamede. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شر مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما إنما نطعمكم لوجه الله إنما نطعمكم
أطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله شكورا. إنما نطعمكم لوجه الله إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر وذلك
وأطيه منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء خلقت كما تشاء قمر سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل قمر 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 سيدنا النبي سيدنا النبي وجميل وكف المصطفى كالورد نادي الله الله وعطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله وكف المصطفى كالورد نادي الله الله وعطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله عم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد حبيب الله يا خير البرايا قمر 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 سيدنا النبي قمر يا رسول الله وجميل وجميل سيدنا النبي وجميل ولا ظل له بل كان نورا الله الله تلال الشمس منهم والبدورا الله الله ولا ظل له بل كان نورا تلال الشمس منهم والبدورا الله الله لم يكن الهدى لولا ظهورا ولم يكن الهدى لولا ظهورا ولم يكن الهدى لولا ظهورا وكل الكون أنار بنور طه قمر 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 سيدنا النبي قمر وجميل وجميل وجميل
سيدنا النبي وجميل رسوله موي رسوله يتسم كوت موي بوراك لا أمتنا شد نكود پدمراك Postako Jerusalem, svetinja krvava, nedužna kći opet je ubijena. Mi kao izgubljeni zulumom izmoreni samo s tobom smo radosni ja nebi ja nebi ja rasul ja nebi ja nebi ja ti, moj Rasule, ne voliš fesada, šehid je ko u te se ugleda, umet naš tamu bi ostade bez sebe, i dan i noć suzom krv prolije. Mi kao buraci zahalke izgubljeni zulumom izmoreni samo s tobom smo radosni ja ne bi ja ne bi ja rasul ja ne bi ja ne bi ja učenjem Kur'ana će nam se predstaviti i Rijad Čelenka. Rijad je rođen 19. decembra 2000. godine u Zenici, mjesto Šerići. Osnovno obrazovanje završava u rodnom gradu, a potom upisuje Gazi Husrev Begovu medresu u Sarajevu. Tokom školovanja isticao se u predmetu Kirajet. 3 godine je bio član hora medrese te moderator značajnih manifestacija u organizaciji iste. Nakon završetka upisuje Filozofski fakultet odsjek za arapski jezik, a godinu dana nakon toga upisuje i Fakultet islamskih nauka u Sarajevu, odsjek islamska teologija. Pored toga, član je hora Mežlisa islamske zajednice Sarajevo i akademskog hora Fakulteta islamskih nauka. Unazad 5 godina učač je mu kabela u sarajevskim džamijama tokom mjeseca Ramazana, u Alipašinoj džamiji, Bijeloj džamiji na Vratniku, te teravih imam u Muslihudin Čekrekči džamiji na Baščarši. Trenutno je zaposlen kao mujezin i pomoćni imam u Muslihudin Čekrekči džami u Sarajevu. Rijade Bujrum. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن وعلم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق فبأي آلاء ربكما تكذبان
رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم الله أكبر الله أكبر لا Yasamt bi odan, yasamt bi kurban, duşu çuda tebidan. Yasamt bi odan, yasamt bi kurban. Duşu çuda tebidan Ad tebeye aşk pote ko Moj izvore irje ko Ad tebeye aşk pote Döner merdu merdan Aşk ile yanan gelsin Budur aşku meydan Döner merdu merdan Aşk ile yanan gelsin Yar elinden oldu giryan Derdimi bilen gelsin Yar elinden oldu giryan Derdimi bilen Ovo moje meydan Koje junak hajd znaj Dođi ti što saška plan Ovo moje meydan Koje junak hajd znaj Dođi ti što saška plan Zbog za ruka bolan sam ja Ko je taj što bol moj zna صلي على محمد يا
صلي عليه وسلم اللهم صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم كد صلاة تنجينا ويسر تزاوچي دوتكن مسلما تبوي ليس плачучи Nije samo salavat, dokaz da te volimo, trebamo i dijelima, sunnet tvoj da slijedimo. Muhammede Mustafa, dal će mojama štrafa, makar kaplju si zvora, zahvatiti keusera. El Khatem el Enbija, ima li jedna kapija koja pušta griješnike, pokajanju putnike. Allahumme salli ala Muhammed, ja Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Na svakome namazu ja Allaha zamolim da ti ko Ibrahimu sve najbolje dodijeli. Allahovim rahmetom spasu tvom šefatu, tvoje ime šapućem u tunđina salatu. Muhammede Mustafa, dal će moja maštrafa, makar kaplju si zvora, zahvatiti keusera. El Khatem el Enbija, ima li jedna kapija koja pušta griješnike, pokajanju putnike. Allahumme salli ala Muhammed, ja Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumme salli على محمد. اللهم صل وسلم وبارك على نور جميع الأنبياء يا حجرة ضمت كريما سيدا كاملا بدرا مقامك محمود وأنت محمد ورب السماء أعطاك حوضا وكوثرا يا رسول الله. اللهم صل على محمد يا ربي صلي عليه وسلم. Sa nama je večeras i Kura Hafiz Aziz Alili. Kura Hafiz Aziz Efendija Alili je rođen 29. maja 1968. godine u selu Lipkovo, Kumanovo, od oca Bajrama i majke Hadžere. Od 10. godine počinje učiti mukabele u sarajevskim džamijama, kao najmlađi hafiz Kur'ana. Završio je Gazi Husrevbegovu medresu u Sarajevu. 1. januara 1995. godine radi kao imam, hatib i mualim u Zagrebačkoj džamiji.
a od septembra 1993. godine u medresi dr. Ahmed Smajlović radi i kao profesor. Na Fakultetu islamskih nauka je diplomirao i magistrirao, a trenutno je i doktorant na spomenutom fakultetu. Od 1.7.2005. obavlja dužnost glavnog imama Zagrebačkog medžlisa. Bujrum Hafize. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا إن هذا القرآن يهدي التي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا إن هذا القرآن ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ويبشر يعملون الصالحات أن لهم
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ آيَتَيْنِ فَمَحَوْنَا مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. صدق الله العظيم. Večeras će nam se obratiti i Izet Efendija Čandžić, glavni imam Međlisa Islamske zajednice Zavidović. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alemin, wassalatu wassalamu ala rasulina wa nabina Muhammedin wa alihi wa sahbihi ecmain. Uvažene kolege, hafizi i tako dalje, braćo i sestre, zahvaljujemo se uzvišenom Bogu i donosimo salavat na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Nas je večeras ovdje okupio Kur'an. Ali braćo i sestre, Kur'an ne insistira na ovome skupu. Dakle, Kur'an od nas ne traži, ne zapovijeda nam uopće ovakav skup na kojem smo mi večeras. Reći ću vam da je mnogo vrijednije doći slušati Kur'an ujutro na sabah namazu i na jaciji nego što smo se večeras ovdje okupili. Kako god vi to poimali, ja vam govorim što je vjera naša. Bog uzvišeni kaže inne Kur'an el feđri kane mešhuda. Na feđru, kad se Kur'an uči, na feđru, šta zanijetimo farzil feđri?
Na Fedžru, kad se Kur'an uči, imaju svjedoci. Mešhuda. Postoje skupovi na kojima Kur'an insistira. I kad bi se ti skupovi na kojima Kur'an insistira, koje nam naređuje, od nas ih zahtijeva, održavali i kada bi njima umet pejgamberov ozbiljno pristupio, ovakvi skupovi, ja mislim, ne bi se uopće održavali. Jer ovi skupovi, ove večeri Kur'ana, po mom sudu, ne morate se sa mnom složiti, meni izgledaju kao naše umiljavanje, kao naše izvinjavanje Kur'anu što ga ne živimo. Pa mu došli večeras reći, ipak te volimo. A koji su to skupovi na kojima Kur'an insistira? I da postoje ti skupovi, da se održavaju ti skupovi, mi ne bi morali dokazivati svoju ljubav prema Kur'anu kroz ove forme, već bi mi Kur'an živjeli. A Kur'an je i objavljen zašto? Kur'an je objavljen da ga živimo. Kur'an jehdi li leti hija akvem, on jedini vodi ispravnome i jedinome putu. Allah Dželešanuhu kaže da je on nama objavio knjigu u kojoj je slava naša. Kad enzela ilekum kitaben fihi, zikruku, slava naša. Čija slava je u Kur'anu? Umeta pejgamberovog slava. Jel' tako? E kad bi se održavali ti skupovi na kojima Kur'an insistira, te slave bi bilo. Ali pošto smo mi naš odnos prema Kur'anu sveli na veće Kur'ana, na ono, što je poslanik Muhammed alejhiselam nagovijestio, rekao je, doći će vrijeme, kada će moji sljedbenici se natjecati ko Kur'an ljepše uči, a zanemarit će njegove propise. Je li rekao to poslanik? Mi nismo slavni, ali mi imamo slavne. Je li tako? Imamo slavne. Slavan je Abdu Samed, slavan je Mišari. I naš Aziz je slavan. I mi se ponosimo s ovim divnim učačima, uživali smo u njihovom učenju. Ali, braćo i sestre, Kur'an od nas traži više. Više. Kur'an od nas traži da to što je Allah Dželešanuhu objavio bude naša svakodnevnica. I zamislite vi sada da su ovi lideri, naši presjednici tih islamskih zemalja, umetski prvaci, čuli poziv Kur'ana i sjeli i rekli, znate li vi ljudi, sebi rekli, ovako došli na večer Kur'ana u Maoču staru i sabralo se njih 50-60 koliko ima tih zemalja muslimanskih i kažu, znate li vi ljudi da je nas pejgamber koji nam je Kur'an donio, koji je štapom svojim liniju po pustinji povukao po pijesku i rekao ovo je put, sve su ovo stramputice. Znate li vi da je nama taj poslanik, Muhammed alejhiselam, rekao da je ovaj umet pejgamberov kao jedno tijelo? Ako prst boli cijelo tijelo, ne može spavati, jel tako? Mi ćemo, uprkos svim večerima Kur'ana, diljem umeta pejgamberovog, večeras, zato što organiziramo skupove na kojima Kur'an ne insistira kako bi se Kur'anu izvinuli, umjesto da postoje skupovi na kojima Kur'an insistira, mirno zaspat. Iako prst na našem tijelu koji se zove gaza snažno boli. Je li tako? Šta? Kakvu dovu? Zašta dovu? Za gazu. Ja mislim da je nama sramota i poniženje da učimo dovu za gazu. Da bi dova bila primljena, znate, neće Bog, dragi, promijeniti svoje zakone zato što se ti zoveš Muhammed. Evo, uzmimo sada kakav je zakon, Božiji zakon, prirodni zakon, da gori vatra. Jel mora biti kisik da bi gorila vatra? Jel mora? Mora. Evo, hoće Muhammed da potpali vatru, ali nema, on zatvorio to, nema nikako kisika. Džaba što je on Muhammed, on viče ešhedu en la ilaha illallah, uči lillahi. Ali ne gori vatra, jel tako?
Dođe Franjo, ima sve uslove, potpali vatru, krehne, ona se zapali. Zašto se zapalila vatra? Zato što se ispunjava šta? Zakoni Božji. Šta je uslov za dovu? Šta je uslov za dovu? Uslov za dovu je da ti uradiš sve što je do tebe. Da Umet Pejgamberov uradi sve što je do njega. I da onda sjede i kaže, gdje nas Bože pomozi. Pa jeste li se vi kad pitali, zašto je Allah Dželešanuhu pomogao ashabe? Šta su to ashabi u odnosu na nas drugčiji? Eto šta? Kako je izgledao Ebu Bekr? Imao dvije ruke, imao nos, imao uši, hodao ko i mi što hodamo, je li tako? Jeo ko što i mi jedemo, spavao ko što i mi spavamo. Zašto je njih Allah Dželešanuhu pomogao? Zašto? Zato što nisu organizirali skupove na kojima Kur'an ne insistira, već su uvijek bili na skupu na kojem Kur'an insistira, je li tako? Kako su funkcionirali ti ashabi? Hoće da i napanu ide ona vojska iz Medine, iz Meke u Medinu na Uhud, hoće da i pokori, sabrali se njih 3000, organizirali sva ona plemena i ono sve da to sataru. I poslanik Muhammed, ali islam brže bolje, kaže Ali, ide Ali, ja začas obletio ove ashabe, volim te saberi ih u džami da učimo dovu da nas Allah spasi. Je li tako bilo? A nije. Pa da je bilo tako, sad ovdje ne bi bilo uopće Kur'ana u ovoj maoči staroj. Niti bilo gdje na svijetu. Nego šta je bilo? U takvim situacijama i u inim sličnim, Ebu Bekr dođe i kaže, poslanik, evo čitav moj imetak. Zašta? Pa šta ima poslije? Evo vi meni recite, šta je poslije toga kada Ebu Bekr dadne čitav svoj imetak? Šta je poslije? Pa poslije je Allah. Jel' tako? Šta još ima Ebu Bekr da dadne? Šta mi imamo da dadnemo? Koliko mi dajemo? Ja bio u Švedskoj i Sergija bila ona za gazu, ono počelo. Onaj baci 10 kruna, ne znam, onaj 10 eura, onaj ne znam ja i tako dalje. Kažu oni meni, šta da mi radimo sad, efendija, kajem urate koliko možete? Što nisi bacio 1000 eura? Jel možeš baciti 1000 eura? Što nisi bacio 1000 eura? Jel tako? Uradi ti što je do tebe. Jel te Allah optereći onim što ne možeš? Jel traži od tebe ono što ne možeš? Ne traži. Ne traži. Ali vidi, koliko ljudi u ovoj maoči staroj može doći na sabah namaz? Koliko? To učenje na rekatu, farza sabahskog je vrijednije od svega ovoga što smo sad ovdje čuli. Od saha tipa ovoga našeg učenja i slušanja Kur'ana ovdje. Jer je to skup na kojem Kur'an insistira, je li tako? Je li došao poslaniku onaj slijepi ashab, kaže poslaniče, daj me oslobodi da ne idem na sabah i na jaciju. Mrak je. Nije mi sigurno da dođem. Šta ga je pitao poslanik? Čuješ li ezan? Kaj čujem, kaj ne mogu to osloboditi. A? Dakle, šta, zamislite vi da se taj skup održi i kaže, pa nama je poslanik rekao da smo mi kao jedno tijelo, je li tako? Što se ne održi? Je li to kuranski poziv? Va tesimu bihavli lahi džemijan velate fereku, je li tako? Zamislite vi, Kur'an zove ove naše u Bosni zove Kur'an, ove što su se podijelili na ne znam koliko više stranaka ima. Evo, svako malo nastaje stranka. To je skup na kojem Kur'an insistira. Kur'an ih zove, de sjedite, složite se. Vidite li vi da vi više nema ko ništa raditi u ovoj zemlji, sve je otišlo vani. Ko je otišao iz ove naše zemlje zato što nema šta jest? Vidite vi ove zemlje ovdje, jeste vi vidjeli ovo? Kakva je ovo zemlja? Ovo je beričetna i bogata zemlja. Ne mogu ljudi gledati više toga nereda, jel tako? Toga da se mi fino sakupimo ovako na ove manifestacije i mi sada mislimo da smo mi to veliki vjernici. Mi smo bili 2 sahata, 2,5 sahata, 3 sahata na večeri Kur'ana. Je li tako? I sad poslije ove večeri Kur'ana uma oči, jer je nas toliko dotako Kur'an, u srijedu se neće otvoriti više ni jedna kladionica uma oči u ovoj ovdje. Kako se zove? Ja, u ovom selu, Nejse.
zatvorit će se. Pa dobro, rek nema. Ima u sljedećem. Gdje ima? Gdje ima? Dakle, od nas se traži praksa, život. To. Sad zamislite vi, možemo to sada spustiti na mikro ovako plan. Skup na kojem Kur'an insistira. Bio bi skup, na primjer, ove mutevelije iz ovih džemata u Brčkom. Insistiraju da ih primi dole glavni imam i presjednik. Insistiraju i kažu, vidi, mi smo čitali Kur'an, mi smo čitali i hadis, izvore vjere i naše smo čitali i mi smo došli da insistiramo, hoćemo da i djeca u onome malome džematu imaju jednaku pouku vjersku kao i mi iz velikog džemata. Jer smo mi čuli da je poslanik rekao da budeš uzrok, da jedna osoba, jedno dijete krene pravim putem, bolje ti je od dunjaluka i svega što je na njemu. Jel to realno? Pa jest realno, ali kaže ono, što mene briga, on je mali džemat, nek plaća koliko hoće, ja neću, ja sam veliki. Šta je rekao poslanik? Vidite, mi smo na večer Kur'ana došli. Poslanik kaže da pritrčim u pomoć, da budem na pomoći bratu muslimanu, draže mi je, nego da mjesec dana sjedim u džamijskom itikafu. Eto, je li ovo skup na kojem Kur'an insistira? Vidi, nije. Vidi, da pomogneš tamo nekog čovjeka, muslimana, brata, čovjeka da pomogneš. Vrijednije je kod Allaha nego da mjesec dana ovdje sjedimo i te spihamo i ibadetimo i klanjamo. Vrijednije. Od nas se traži solidarnost. Vidite, u tome Kur'anu kojeg mi ovdje uzdižemo na ovoj večeri Kur'ana, Bog uzviši kraniže, vete avenu, ale birri ve takva. Pomažite se u dobročinstvu i bogobojaznosti. Nemojte se pomagati u neprijateljstvu i grijehu. I sad, došli smo mi na večer Kur'ana i divno nam je. Uživali smo u ovom učenju. Ne znaš ko ljepše uči. Sve bih i složio i slušao beskonačno. Ali je suštinsko pitanje, kad ti nešto praviš, kad ti nešto organiziraš, šta je tome rezultat, šta je tome doseg, šta će se promijeniti poslije ovog našeg večerašnjeg skupa u vašim životima. Koga ti možeš uopće mijenjati? Sebe. Ne možeš ti mene mijenjati nikako. Ti samo možeš mijenjati sebe. I sad vidite, mi smo došli večeras ovdje da, ja bih rekao ovako, da čujemo nekoliko poruka, ne samo da slušamo Kur'an, već da čujemo šta nam taj Kur'an ima reći. Pa bih ja rekao da nam on večeras hoće odgovoriti na pitanje ko je tebi stvarno prijatelj? Ko ti je stvarno prijatelj? Vidiš, zašto je Allah Dželešanuhu objavio Kur'an? Jel se mi kad upitamo, kad sjedimo u kući i sad gledamo tamo na polici, stoji Kur'an već godinama, nije ga niko dotakao. Zašto je to Allah Dželešanuhu objavio? To je kratak odgovor. Kur'an i poslanik i islam su došli da nam donesu dunjalučku sreću i ahiretski spas. Dunjalučku sreću i ahiretski spas. I jedan islamski učenjak kaže, slušao sam i upamtio, na pamet naučio, 4000 poslanikovih hadisa. 4000. Jedan me veli posebno dojmio. Posebno je privukao moju pažnju. Njemu sam se posebno posvetio. Sebi sam rekao, ako budeš poruku ovog hadisa uspio primijeniti u svom životu, postići ćeš dunjalučku sreću i ahiretski spas. A hadis glasi, radi za dunjaluk koliko ćeš na njemu ostati. Radi za dunjaluk koliko ćeš na njemu, jel se trebaš odreći dunjaluka, ne vidi kaj, radi za dunjaluk koliko ćeš na njemu. Za ahiret, veli poslanik, radi koliko ćeš tamo boraviti.
za Allaha Dželešanuhu koliko ti je potreban, a za vatru koliko je možeš trpiti. Šta je to dunjaluk? Pitali su poslanika. On je rekao, to je period ljudskog života koji prođe kao san. Neki ljudi će poslije toga uživati, a neki patiti. I koliko god da traje taj dunjaluk, on ima... E sad vidite, ko je nama ovdje na ovome dunjaluku prijatelj? Ljudi se druže međusobno iz različitih, kako bi rekao, motiva. Ali uglavnom, braćo i sestre, i vi to znate, uglavnom sva ta druženja se svode na neki dunjalučki materijalni interes. Vrlo malo, sasvim malo, sasvim malo je ljudi koji se druže baš nako, u ime, pa kao što je rekao poslanik, dvojica koji se druže u ime Boga će biti u hladu kada drugog hlada ne bude bilo. Dakle, to je malo ljudi. I koliko god da imaš prijatelja, i kakvi god da su ti prijatelji, napustit će te kad ti prijatelj bude najpotrebniji. Je li tako? A samo će jedan prijatelj, a ako ga budeš sebi za prijatelja, uzeo s tobom ići, a taj se zove dobra djela. Je li tako? Na šta nas poziva Kur'an? Kur'an nas poziva festebikul hajrat, je li tako? Natječite se u dobru. Natječite se dobro. Vidi, zanimljivo je to, braćo i sestre. Gledajte, neke samo segmente, kratko. Kada Allah Dželešanu u Kur'anu govori o nafaki, o našoj nafaki, mi kažemo propisano nafaka, tako i kako kaže, fem šu fime nakibiha, jel tako? Hodajte zemljom, nema džaba. Ima li džaba? Ne, moraš ići. Naći nafaku. Kad govori o namazu, kaže, fesav ila zikrila, požuri. Požuri na namaz. Požuri. Koje je najbolje dijelo? Namazu njegovo? Najbolje dijelo. Požuri na namaz. Ostavi sve ove poslove. Klanjaj, kako kaže naš veliki pjesnik Safedbek Bašagić, najprva je dužnost Bogu se odužit, pa onda namirit jaram, volove i plug, i tako dalje, i tako dalje. Kada Allah Dželešanuhu govori o teubi, kaže, sari u ila magfireti. Potrčite oprostu. Ne čekaj. Možeš, ako požuriš oprostu, postaneš svjestan grijeha kojeg si počinio, može ti ovaj melek ne upisat grijeh, jel tako? Jel on upiše odmah kad pogriješiš? Ne upiše. Nego čeka, jel da? Čeka. Ali to požuri ima još jedno značenje. Požuri danas svema tedri nefsun maza teksi bugaden. Jer šta ćeš raditi sutra? Ko zna šta će raditi sutra? Sutra će možda oko tebe raditi. Uzimaju mjeru. Ne znaš. Jel tako? Kad govori o dobrim djelima, kaže festebikul hajrat, natječite se u dobru. Natječite se u dobru. Kako treba se odnositi prema ovome dunjaluku? Poslanik kaže, ako ste nezadovoljni, kad tražite zadovoljstvo, u dunjalučkim stvarima gledajte one koji imaju manje od vas i bit ćeš zadovoljni. Kad ti je teško, idi, jaro moj, sjedi u bolnicu, nahodnik i vidi kad dovoze, one provoze i rećeš, mašala, meni je super. Jel' tako? A u stvarima vjere, veli poslanik. E, tu gledaj onoga ko je bolji od tebe. Jel' tako? E, mi obrnuto funkcionišemo. Mi obrnuto... Ne valja ti, ide ti dijete, ne znam ja, pije, kaj nije u mene samog. I tako nađeš sebi opravdanje, jel' tako? A u dunjaluku, natječi se, ima u njeg inoks, bit će vala i u mene inoks na ograda. Ne može biti u njega samo. I tako dalje. A vidite, a kad Allah Dželešanuhu govori o našem odnosu prema njemu, vi kako kaže, fefiru ilallah, bježite Allahu, bježite, od čega? Bježite, šeitan te spopo, kućeš se skloniti, u okrilje čega? Evo ove večeri, u okrilje Kur'ana. Bježi tamo gdje ćeš biti siguran. Šejtan te nagovara da slažeš, ti bježi, kud bježi? Bježi Allahu, je li tako? Nagovara te da ukradeš, bježi Allahu. Jer jedino je sigurno kad pobjegneš Allahu. Dakle, ko je nama prijatelj? Jedini prijatelj koji će s tobom, kada te svi drugi prijatelji napuste, su dobra djela.
kako kaže poslanik, čuli ste 100 puta. Ja ne vjerujem da ćete vi večeras ništa novo čuti. Ništa. Sve ovo vi znate. Samo ja vam tvrdim, braćo i sestre, ja vam tvrdim da našem čovjeku i uopće umetu, a našem čovjeku naglašeno, uopće ne nedostaje znanja o vjeri. Nema sigurno niko u svim ovim selima do Brčkog da ne zna šta je halal, a šta haram. Niko nema. Nama fali ubjeđenje. Mi nismo ubjeđeni u ono što vjerujemo. Mi da smo ubjeđeni u ono što vjerujemo, koliko bi ljudi bilo na sabahu ovdje u ovoj džami jutros? Da smo ubjeđeni u ono što vjerujemo. Poslanik je rekao da su najteži za licemjere koji namazi. Sabah i jacija, je li tako? Dakle, pričamo li mi sa sobom? Mi nismo ubijeđeni u to uopće. Mi tako vjerujemo. Kako nam odgovara? Sljedeće pitanje jeste kako se mi odnosimo prema dunjaluku. Vidite, jesmo li mi došli večeras iz ljubavi prema Kur'anu? Je li tako? Iz ljubavi prema Kur'anu. A šta kaže taj Kur'an o dunjaluku? Kaže, ma indekum jenfedu, ve ma indelahi bak. Ono što je kod vas prolazno je, a ono što je kod Allaha vječno je. Ono što je kod vas prolazno je. Vidi, jednom je poslanik Ebu Hureyru radijallahu anhu pitao, hoćeš li da ti pokažem dunjaluk? Hoću. I kaže Ebu Hureyre, poslanik me je odveo na jednu deponiju smeća, na smetlišće me odveo. I kaže mi, vidi Ebu Hureyre, vidi. Ovo ovdje što ovako ovo zaudara, da ne kažem smrdi, to ti Ebu Hureyre još juče bijaše vaša slasna hrana. Je li tako? Ove poderane haljine ovdje što vise po ovim grmlju trnju, e to su ona vaša odijela što ste se u njima kitili kad hoćete na bajram, kad hoćete na matursku zabavu i tako dalje. A ove kosti razbacane ovda, to su ti veli kosti od vaših jahalica, magaraca, mazgi. Da je tebe poveo na sad, on bi rekao, vidi onu školjku od Mercedesa, ono ti od jednog tvojeg komšije Mustafe što je s njim putovo na daleke puteve. Gdje je završilo sve dunjalučko? Gdje je završilo? Gdje će završiti sve dunjalučko? Na smeću. I šta kaže poslanik? Kaže poslanik, čovjek govori, moj imetak, žudi za njim. Nerijetko griješeći ga stiče, a zaboravlja. Njegovo je samo ono što pojede pa kroz njega prođe. Što obuče pa podere i što podijeli pa ovijek ovječi. Podijeli. I sad kad ti vidiš ove naše ljude, vidiš ti, to je puna džamija svijeta koji voli Kur'an. Je li tako? Ko bi ovdje mogu reći da ste vi došli iz ikakve druge pobude, već iz te silne ljubavi prema riječi Božijoj, je li tako? To je suština. Trebalo bi biti da je to suština. I sad zamislite, Allah Dželešanuhu kaže, Kur'an, radi kojeg smo ovdje večeras, primjer onih koji dijele na Božijem putu je kao primjer zrna iz kojeg nikne koliko klasova? 7. U svakome po 100 zrna. Marka, 700 kod Allaha Dželešanu. I nije problem nama koji volimo Kur'an potrošiti na mnoge dunjalučke i nepotrebne stvari. I nepotrebne stvari. Evo samo recimo koliko će naša djeca, naša, pa i mektepska djeca, koliko će večeras baciti para u petardama. Vjerujte da se tu radi o milionima. Zamislite vi da su se ta sad naša djeca večeras ovdje u 12 sati, u 00 sati, postrojila ovdje na cestu i ono baca Marku, ono 3, ono 5, ono mi bi rekli, ko odgoje ovu djecu ovako? Kaka su ovo djeca? Vi razbacujete naši metak, je li tako? A šta bacaju kad bacaju oni petarde? Pa pare. I ništa to nama nije problem. Nama je problem kad treba platiti članarinu islamskoj zajednici. Zašto? Zašto je to nama problem? Zašto? Zato što mi članarinu islamskoj zajednici doživljavamo i svodimo samo na to da nas ima ko ukopat.
a zaboravljamo da je članarina koju mi plaćamo islamskoj zajednici naša borba na Božijem putu i metcima našim. Sad ću vam ispričat kratko. Ja bio kod Brice, šišao se. I kaže Brico, vidi kaj, efendija, moji roditelji 40 godina plaćaju članarinu. Znaš ti kaj, kakvi su oni dženazu mogli imati za toliko para? Kaj mi ja mogli su imati veliku dženazu. Jer realno tako? Jes, brate, ti sam veri 40 godina puta, ne znam. Ja. Kažem ja njemu, ali zamisli ti sad, koliko je djece za 40 godina naučilo Fatihu? Zahvaljujući čemu? Tvojoj? Klavarini. Koliko je djece naučilo kelime i šehadet? Koliko je djece naučilo klanjati? Koliko je djece naučilo kako se bude dobar roditeljima? Koliko je djece naučilo da je škola farz? Koliko je djece naučilo kako biti dobar komšija? Koliko je djece naučilo biti poslušan, biti koristan? Pa zamisli ti da ti imaš u komšilku kakvog hrsuza, ti bi morao svaki dan zaključava šup. Ovo je fino odgojeno dijete išlo u mekteb, zahvaljujući čemu? A, vidi, vidi. Kako mi to poimamo? Kako mi poimamo to? Ako plaćaš članarinu da te ima ko ukopat, odmah prestani. To bez veze daješ. To ti ništa ne vrijedi, jer ukopat će te smrad. Zapamti, smrad će te ukopat. Usmrdio si se u crvo i komšije reći, hajmo se ljudi ovoga kutarisat. Šta je smiješno? Jel tako? Jel tako? Pa kad ćemo mi početi pričati sa sobom? Kad ćemo mi održavati sastanke na kojima Kur'an insistira? Ovaj večerašnji sastanak je nama utjeha. Da sebi savjest umirimo zato što ne živimo Kur'an. Ovo je zato večeras ovdje sastavljeno sa ovom. Inače, nikakve koristi od ovoga nema ako mi ne budemo sa sobom počeli pričati. Ako mi ne budemo čuli ove kuranske poruke. Ako mi Kur'an ne budemo shvatili ozbiljno. Ozbiljno. Ja se pitam, dugo se pitam, postoji li način da se motiviše, motivira umet da Kur'an shvati ozbiljno? Zamisli, u Kur'anu piše kako da budeš sretan. U Kur'anu piše kako da budeš jak. U Kur'anu piše kako da budeš ponosan, uvažen, dostojanstven, zdrav. U Kur'anu piše kako treba da odgojiš djecu, kako da budeš sretan sa tom svojim djecom. U Kur'anu piše kako da imaš sretan brak. U Kur'anu piše kako da budu roditelji s tobom zadovoljni. Pa šta hoćeš ti? Kur'an je tu da nas izvede iz tmine na svjetlo. Zašto on nama služi? Zašto nam služi? I zato ja vam kažem, vrijednije je doći ujutro na sabah i slušati i ne Kur'an al-Ferži, kane mešhuda. Kakav je naš odnos, vidiš, iz Kur'ana učimo, kakav naš odnos treba biti prema dunjaluku. Nije nama zabranjeno posjedovati dunjaluk, nama je zabranjeno zaljubiti se u dunjaluk. To vi pročitajte sve naše knjige, nećete nigdje naći da piše musliman može imati 100.000 maraka, ali 101 ne smije. Piše li to gdje? Jel ima neka granica? Nema. Granica je da ti je imetak u ruci, a ne u srcu. To je granica. I tome nas Kur'an uči. I vidite, šta je tvoje? Eto, šta je tvoje? Hajde ti sada zamisli ovako. Umro si, hoš umrijet. Jedino je sigurno da ćeš umrijet. Nije ništa više sigurno. I evo te ovdje na tabutu pred džamijom. Šta je rekao poslanik? Imaju dva vajza, dva savjetnika imaju. Jedan govori, on je Kur'an. Jesmo slušali, jesmo. Drugi šuti, ništa ne govori, ali jednako snažno vas opominje. I ti si umro, eto te na tabutu ovdje pred džamijom. Sakupio se narod da te isprati. I odjednom neko iz tih dženazetskih safova kaže, stanite ljudi, da vidimo šta nam ima ovaj umrli reći, jer ova smrt je nama savjet, ova smrt je nama vaz. Šta mi to s ove dženaze trebamo kao opomenu ponijeti sa sobom? Jer sutra nas čeka ista ova košulja koja nema džepova. A onda neko iz tih safova kaže, pa evo, neka nam bude savjet da pitamo ovoga ovdje na tabutu, šta je tvoje? Šta je tvoje? Ne šta je bilo tvoje. Šta je sad tvoje? Šta je tvoje?
Ono što si pojeo, pa kroz tebe prošlo. Ono što si obukao, pa podero. Nema ništa više, podero. Ostalo. I ono što si podijelio, pa ovjekovječio. I vidite, sada se na čitavom teritoriju ove naše Bosne i Hercegovine, rijaset islamske zajednice, insistira, traži, ima pravilnik, da se napravi takozvana centralizirana i jedinstvena, šta? Članarina. Šta to znači? To znači da ću ja iz moga sela, koje ja nisam ja birao da tu živim, Bog me stvorio u ovoj ovde maoči staro, jel ne? Ima 500 domaćinstava, nemam pojma koliko ima. Ali ima tamo jedno selo, oni imaju 120 domaćinstava. Eto, ne znam ja koje je selo. Ne znam ja koje je selo. Imaju li djeca u tom ćosetu? Imaju li djeca imati pravo imati mekteb kao i djeca ovdje? Jel imaju? Pa kako si taki musliman, hoćeš da njegovo dijete tam propadne? Da njegovo dijete ne zna fatihu? Da njegovo dijete nema hođi? Kakav si to musliman? Pa je li poslanik rekao da pritrčim u pomoć bratu muslimanu, vrijednije mi je nego veče Kur'ana. Vrijednije mi je nego da mjesec dana ovdje sjedim. Je li tako? E koji je to skup na kojem Kur'an insistira? Ovo nije. E ovaj skup malo prije spomenuti, došle mu te veli ovome našem glavnom imamu, kažu vidi, nije u redu. Nije u redu da mi imamo tolike aktivnosti u našem džematu, pa i sa ženama se radi, pa i s omladinom, pa i sa djecom, a u onom džematu do nas majku nema ništa. Možemo li mi kako njima pomoći? Jel to islam? Pa jel mi sad tražimo da se sastanu da pomognu Gazi? Kad trebaš ti pomoć, onda vičeš, pa ja, mi smo veliki. Šta mene briga za tebe? A ti zamisli sada, ti došao pred Boga. Moš doći? Doćeš. A ovo dijete, odi vam dječak, molim te. Ovo dijete, vidiš ovo dijete, izleti pridate, pri tebe izleti i viče tebi zahvaljujući. Ja znam kelime i šehadet, a bez kelime i šehadeta ne mogu u dženet. Tebi zahvaljujući tvojoj članarini, jedinstvenoj i centraliziranoj, pomogao si meni u ćosetima, nemam pojma gdje, da naučim fatihu, znam klanjat. Jel tako? Pa što... Pa to treba završiti, to ne treba da ja govorim, već to treba da govori iz vas Kur'an. Jel' tako? Kur'an da govori iz vas, da kaže to je islam, to je vjera, hoćemo da spasimo ovo dijete. I ne ovo dijete, hoćemo da spasimo svu djecu, svu našu djecu da spasimo. A samo jedno da spasiš. Što je rekao poslanik, vrijednije ti od dunjaluka i svega što je? Hvala Bogu da si ovdje u džami, ti si spašen. Braćo, moramo početi razgovarati o svakodnevnim stvarima. To je Kur'an. Ovome, kako ćemo mi sutra biti jači, jel' tako? Potom, došli smo večeras ovdje da naučimo i ko je nama neprijatelj? Ko je nama neprijatelj? Nama je neprijatelj, kako Kur'an kaže. Ko je neprijatelj? Inne šejtane lekum aduvun, jel' tako? Fetehizuhu aduva. Šejtan vam je neprijatelj, pa ga neprijateljem i držite. Šejtan. E vidite sada, pitaju mene djeca u školi kad sam radio kao profesor, što se svaki dan u sedmici mora klanjati, što nema jedan dan slobodno? Pa vidi, nije pitanje bez veze, jel da? Ja sam, ko da ja znam odgovor, znaš, ja ono, zatekli su me, ali bagi ja to znam. Ja sam rekao, i sad tako mislim. Ja sam rekao, pa kad bi šejtan imao slobodan dan, i nama bi Allah dao jedan slobodan dan. Jel od prilike? Ja. E, vidiš. Kako da se mi odupremo tom neprijatelju? Kako da se odupremo tom neprijatelju? Tako što ćemo biti na sabah. Zašto dolazimo na sabah? Da uzmemo imanske snage da se suprostavimo šejtanu, jer nije namaz cilj. On je tenhanil faša i vel munker. On treba da nas osnaži da se suprostavimo šejtanu. I vidiš koliko taj šejtan nasrće na nas, taj neprijatelj, neumoran, prilazit ću vam sprijeda, straga, s desna, slijeva, da mi 5 puta dnevno moramo klanjati. Ta ista djeca u školi meni kažu, dobro profesore, a što mi ne možemo ujutro sklanjati svi 5 namaza pa da smo slobodni preko dana? I to je dobro pitanje. Ali zašto ne može? Zašto ne može?
zato što vas želja za dunjalukom obuzima sve dok mezarove ne naselite. Zato što vičeš moj imetak, žudiš za njim, nerijetko hoćeš da ga kako stekneš. I sad zagrađuješ njivu, nema nigdje nikog, obazriš se lijevo, desno, pomakni kolac. Isto rezan, hajal elfela, vrati kolac. Hajal elfela, Allah zove, kuda Allah zove? Haja, na spas. Zato je 5 puta raspoređeno da te opomene, da te vikne, da ti kaže gledam te, motrim te, nisi sam. Jel' tako? Nisi sam. Dakle, da se osnažimo da tom neprijatelju se suprostavimo. Naravno, i učeći Kur'an ćemo mu osnažiti se da mu se suprostavimo. Učeći Kur'an. I. Da kako ovaj Kur'an nam govori i kako da se ukrasimo osobinama koje će nas smjestiti u društvo odabranih. A ja bih rekao da je jedna posebno važna, pa ću s tim i završiti, jer mi već predugo ovdje i badetimo. Neka, svoj ti posao. Musliman, koji ima Kur'an u kući, je li tako? On je svjestan, on treba biti svjestan, da sve što ima, ima samo i isključivo zato što to Allah hoće. Zapamtite to. Eto, zašto ti vidiš? Ko ti je dao da vidiš? Ko ti je dao da čuješ? Ko ti je dao da hodaš? Možeš jest, možeš spavat. Sve to imaš zato što Allah hoće da to imaš. Ako on hoće da nemaš, neće biti, jel' tako? Vidite sad kakav je naš odnos prema tim blagodatima. Evo na jednom običnom primjeru. Zamislite vi, braćo i sestre, da je u Maoči prije 3 sedmice nestalo vodi. Nema vode. I muka vam je već. Dolazi cisterna tu, nešto točite, idete na neke izvore. WC ste u kućama već zaključali, ne može se više održavati. Snalazite se kako možete. Ali! Jutros, danas posle podne, dođe vama od Boga glasni. Glasnik, sasvim pouzdan, ima nadimak El Emin. Ima nadimak El Emin. Jel tako? I kaže vama taj glasnik, kaže vama, ako sutra ujutro dođete na sabah, vi ovdje u ovom selu, doće vam voda. Bi li došli? Ha? Svi bi došli. Imate li vode? Što ne dođete na saba? Ko vam je dao vode? Ako vam ja pitku vodu uzmem, ko će vam je mimo mene dati? On uzvišeni kaže, ovo mi je Kur'anu koji nas je ovdje večera sakupio. Je li tako? On to kaže u Kur'anu. Ako ja uzmem vama vodu. Ali nije voda nama potrebna samo ovdje na Dunjalu. Venada ashabu nar, ashabel dženneti, NFI. NFIDU? Ma, bravo dječak, ti si čudo. Kaže Bog uzvišeni, a stanovnici vatre će doziva stanovnike dženeta, dajte nam vode! Šta će reći, kakav je odgovor? Haramun? Harem? Nema. Kaj je zabranjena vam je voda? Nema. Što, niste bili na sabahu? Niste zaslužili da dođete do tog izvora gdje je voda, jel tako? Braćo, divno je da smo se večeras okupili na ovaj skup na kojem Kur'an ne insistira, kako bismo stamenim korakom koračali ka skupovima na kojima Kur'an insistira. Molim Boga da nas pomogne. Amin. Učenjem dove ovaj program ćemo privesti kraju. Svima vam se zahvaljujemo na dolasku. Neka vas uzvišeni Allah nagradi, čuva i pazi. Amin. Euz billahi mine šeitani rađim, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa la kibetru al-muttakin, wa la udvane illa al-zalimin, wa salatu wa salamu ala seyyidina Muhammedin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbena tekabbel minna, inneke ente s-samiur alim, tub alayna ya mevlana, inneke ente t-tabbabur rahim,
واعف عنا واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا هذه عبادتك كما تقبلت من عبادك الصالحين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم يا محول الحول والأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.